Nova metoda radiofrekventna ablacija zapravo je tretiranje čvora štitaste žlezde visokofrekventnom strujom. 3 do 6 mjeseci posle intervencije veličina čvora smanjuje se i do 85, a za godinu dana čvor je manji za 95%. Jedna od alternativa u lečenju ovakvih bolesti jeste hiruško lečenje, pa pogledajte sa aspekta pacijenta koliki je benefit kada se nakon ove metode pacijent nakon sat vremena bez ikakvog reza pusti kući, a sa druge strane pogledajte koliki su troškovi lečenja ukoliko se sprovede hiruško lečenje i kakav je koliko traje oporavak bolesnika. Intervencija se izvodi u lokalnoj anesteziji i traje 30 minuta. Radi se kod pacijenata sa velikim dobroćudnim čvorovima štitaste žlezde koji imaju bol u vratu, osjećaj prisustva stranog tela, nelagodnost i kašalj. Ova metoda je zaživjela u Evropi tek od pre par godina i ovo, mi smo sada imali priliku da zajedno sa doktorom iz Italije koji je došao iz Univerzitetske klinike u Trstu, doktor Fulvio Stakul, koji je zaista jedan ekspert iz ove oblasti, da zajedno sa njime obradimo 3 pacijenkinje. Ova metoda ima prednost u odnosu na hiruški klasičan tretman, zato što prvo pacijent nema nikakav ožiljak, rizik od komplikacija je mnogo manji i nije potrebna hospitalizacija pacijenta, oni mogu da dođu u jutarnjim časovima i da u popodnevnim odlaze kući. Oboljenja ove žlezde su u porastu. Lekari ističu da kada bi svim građanima Srbije radili ultrazvučni pregled vrata, kod više od 50% bilo bi utvrđeno da imaju neku promjenu.